Dobro večer, poštovani gledaoci. Kako prenosi Avaz, lideri SDA i HDZ-a neće se uskoro sastati kako bi razgovarali o izborima u Mostaru. Čini se da Izetbegović i Čović nisu ozbiljno shvatili upozorenja američke ambasadorice izrečena u centralnom dnevniku. Dragan Čović, lider HDZ-a za Avaz, je kazao da tokom vikenda nije dogovarao nikakav sastanak s Bakirom Izetbegovićem, čelnikom SDA, a rekao je da dogovora za susret nema ni za danas. No Čović nije isključio mogućnost da razgovori između HDZ-a i SDA o Mostaru budu nastavljeni narednih dana, o čemu će, kaže, javnost biti informirana. Naime, ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack pozvala je lidere HDZ-a i SDA da nastave proces pregovora kako bi izbori u gradu na Neretvi bili održani u oktobru. Ona je, gostujući uoči vikenda na Face televiziji, izrazila i opredjeljenje ambasade Sjedinjenih Američkih Država te međunarodne zajednice da izbori u Mostaru moraju biti održani u oktobru. Svi mi dijelimo apsolutno uvjerenje da se izbori u Mostaru moraju desiti i jasno je kakva god rješenja budu, ona moraju ispoštovati uvjete Ustavnog suda. Mora se vrlo jasno reći da u Mostaru ne može biti nikakvih podjela, duže etničkih linija i da to mora ostati jedinstven grad, naglasila je Cormack. Ni u gradskom odboru SDA u Mostaru nisu znali kada bi mogli biti nastavljeni pregovori. Predsjednik CIK-a Ahmed Šantić izjavio je da ako dogovor o Mostaru ne bude postignut do sutra uvečer, izbori u ovom gradu neće biti održani. CIK će 4. maja, upravo kako je i najavljeno, raspisati lokalne izbore u Bosni i Hercegovini. 2. maj 1992. godine bio je dan D za Bosnu i Hercegovinu, njene institucije i njenu budućnost. 2. maj 1992. godine. Ili pucano iz tramvaja na vas, ili pucano iz doma sindikata na vas, ili pucano iz civilnih objekata na vas. Napad je onih koji ne žele mir. Armija sigurno nije ta koja je napala svoj dom armije. Gađa se po Sarajevu, generale. Je li na vas pucao HEPOK tržni centar? Je li na vas pucala televizija Sarajevo? Da. Je li na vas pucaju ljudi iz civilnih objekata? Pa po njima pucate, generale. Ne pucamo mi po civilnim objektima, mogu samo po ciljima iz tih objekata, gađa se na sve strane. Dan D za Bosnu i Hercegovinu. Dvadeset godina kasnije, istina je samo jedna. I ako ste zaboravili, mi vas podsjećamo. Jednom od trojice ključnih ljudi nekadašnje JNA u Sarajevu, Milutinu Kukancu, koji je počeo orkestrirano granatiranje grada, postavljeno je pitanje: ko vas to gađa, gospodine generale? Zašto se bombarduje Sarajevo, gospodine generale? Molim lepo, ja to nisam naredio. Pa ko bombarduje Sarajevo, gospodine generale? Ja, vidjet ćemo ko je bombardovo. Još se bombarduje Sarajevo, gospodine generale? Ja ne znam, ja sam, mi smo se dogovorili, evo vidite ovdje tuče se i bombarduje se moja komanda, svaki čas. Je li na vas pucao HEPOK tržni centar? Je li na vas pucala televizija Sarajevo? Da. Je li na vas pucaju ljudi iz civilnih objekata? Pa po njima pucate, generale. Ne pucamo mi po civilnim objektima, mogu samo po ciljajima. Sve ovo su krivi samo oni koji su naredili napad na vojsku. To je glavni krivac. I tu je glavni zločinac. A to je, vi izvolite, a da se ko je naredio. Da. Naredite vi vašim vojnicima da prestanu paljbu, idemo do Sabate, evo da on to isto učine. Okay. Dajte, molim vas. Dao. U povratku iz Lisabona na sarajevskom aerodromu uhapšen je tadašnji predsjednik države Alija Izetbegović. Alija, saslušaj jednu stvar. Zašto ti ne dođeš u predsjedništvo? Zašto što mi ne daju da dođem? O čemu se radi? Pa ne može to tako, samo trenutak. Alo, to je istina. Zato što sam, sam ovdje prisilno doveden u Lukavicu. Predsjedniče, da. Saslušaj me, Stjepan Kljuvić govori. Da. Prvi preduvjet koji moraš postaviti Đurđevcu je da prekinu paljbu na grad.
Naravno, naravno. Drugi preduvjet, da te dovedu u grad, prekid vatre s naše strane je već uspostavljen i omogućit ćemo vojsci povratak cestom i putem kojim je došla. Dobro. Preduvjet za to je da tebe dovedu u predsjedništvo. A prije toga moraju prekinuti sve paljbe koje i ovim trenucima odjekuju. Prema tome, molim te, redoslijedom, prekid vatre, dovođenje tvoje u predsjedništvo, onda ćemo dopustiti da se vojska vrati tamo odakle je došla. Pola sata im dajemo da te dovedu u predsjedništvo. Predsjedniče, drži se samo. Da, da. Ništa neću narediti što neće biti u redu. Ništa neću narediti što će biti na štetu građana Bosne i Hercegovine. Budi bez brige, da nema nikakvog načina da me bilo ko pritisne u tom pravcu i da neki pritisak napravi. Duže generale, molim. Vi garantujete bezbednost gospodinu predsjedniku? 100%. Sabina Berberović i Nurudin Dinče Imamović, kćerka i lični pratilac Alije Izetbegovića, svjedoče o dešavanjima 2. maja 1992. godine. Na kraju se desilo to da je, dok je Đuđevac razgovarao sa Kukancem, otac rekao, dajte meni generala. I uzeo je telefon i stvar, tad se riješila stvar. Rekao, generale, hoćete da ja dođem po vas? Jer je očito je general bio malo u stisci, bilo ga je malo strah. On je rekao da i onda su njih dvojica praktično dogovorili tu stvar, da ćemo mi doći tamo. Poslije ti teških dramatičnih pregovora, tajac je bio jedno par minuta. U meni je nešto proradilo, ja sam ustao, nenajavljeno rekao, prišao. Gospodine predsjedniče, obratio se generalu Đurđevcu, Aksentijeviću, generalu Aksentijeviću i kom Doilu, rekao predsjedniče, pošto smo već cijeli dan i noć ovdje, a vidim da insistiraju da neko mora ostati, ali ja sam vaš lični pratilac, ako ko mora ostati, ostaću ja. Ajte vi to odradite s generalom Aksentijevićem. Napisnik u komandi razmeni, obratite se narodu na televiziji. Dodik je tražio 40.000 demonstranata na protestima opozicije. Branislav Vorenović mu je odgovorio da se spremi jer će mu opozicija na ulice izvesti 100.000 demonstranata. Predsjednik PDP-a Branislav Vorenović poručio je Miloradu Dodiku da se počne pakirati, te da je došao kraj njegovoj politici u RS-u, koju je doveo u nesagledive ekonomske probleme. Dodik je taj koji nosi najveću odgovornost i krivicu za loše ekonomsko stanje u RS-u, za najmanje penzije, neisplaćivanje poticaja poljoprivrednicima, neisplaćivanje boračke naknade, pomoći porodiljama i još mnogo toga. Mi mu poručujemo, nek se polako počne pakirati. Na njegove izjave koji im želi zabaviti građane, više niko se ne može ni nasmijati, a još jedna ili dvije takve izjave imaće preko 100.000 ljudi u Banja Luci. U New Yorku je u vaskršnjoj noći uništena jedna od najljepših crkvi Srpske pravoslavne crkve u toj zemlji. Počinjena je nemjerljiva šteta. Srpska pravoslavna crkva Sveti Sava na Manhattanu izgorjela je u požaru koji ju je zahvatio samo nekoliko sati nakon vaskršnje liturgije. Požar se desio nešto prije 19 sati po lokalnom, odnosno 1 sat poslije ponoći po srednjoevropskom vremenu. U gašenju požara koji se brzo rasplamsao učestvovalo je čak 168 vatrogasaca, a poslije 3 sata gašenja požar je stavljen pod kontrolu. Crkvu koja potiče iz 19. stoljeća požar je brzo progutao i nije poznato da li se neko nalazi u njoj u to vrijeme. Domar koji je prvi stigao na mjesto požara primio je pomoć ljekara zbog udisanja dima, ali nije hospitaliziran. Njemački desničari donijeli su rezoluciju protiv islama, munara i ezana. Njemačka desničarska stranka Alternativa za Njemačku drugog dana na konferenciji održanoj u Stuttgartu usvojila je antiislamski manifest. Članovi konferencije glasali su za zabranu minareta, poziva na molitvu i lica pokrivenog velom. Šerijatski zakon na njemačkom tlu ne može biti dozvoljen. Također, tretman žena kao što je opisano u Kur'anu sa naše tačke gledišta nije kompatibilan sa njemačkim ustavom. Ipak to ne znači da ćemo se okrenuti protiv muslimana koji su integrirani i mirno žive ovdje. Oko 2000 ljevičarskih demonstranata sukobilo se s policijom pokušavajući prekinuti konferenciju. Oko 500 demonstranata je privedeno, a 10 policajaca lakše povrijeđeno. Prije 5 godina je u akciji američke vojske ubijen lider Al-Kaide. Od tada je, kako tvrdi CIA, njegova organizacija uništena.
Al-Qaida je osnovana krajem 80. godina prošlog stoljeća, u vrijeme kada su američke specijalne snage ubile Bin Ladena u Pakistanu 2. maja 2011. godine. U ovoj terorističkoj organizaciji već je bio veliki broj njenih boraca i lidera koji su ubijeni ili uhapšeni u američkom ratu protiv terorizma. U redovima Al-Qaide počelo je rasti nezadovoljstvo kada je Ayman al-Zawahiri zauzeo Bin Ladenovo mjesto. Istovremeno, irački ogranak Al-Qaide izdvojio se i formirao Islamsku državu Iraka i Levanta. Damir Džumhur je najbolja vijest koja se ponavlja svake sedmice. Najnovija pozitivna vijest je da je dosegao 75. mjesto na ATP listi. BH teniser Damir Džumhur došao je do najboljeg plasmana u karijeri. Zahvaljujući dobroj igri na posljednjim turnirima, naš najbolji teniser stigao je do 75. mjesta na ATP listi, što je napredak 4 pozicije u odnosu na prošlo sedmičnu listu. Damir sada ima 724 boda i prema trenutnoj situaciji obezbijedio je sebi nastup na olimpijskim igrama u Riju. Toliko u 10 u 10, poštovani gledaoci. Vidimo se ponovo sutra u 6, 7, 8 i 10 sati. Laku noć!